Sa nama je gospodin Mladen Milić, direktor Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske. Dobro jutro i dobrodošao u jutarnji program. Dobro jutro vama, svim gledalacima Radio Televizije Republike Srpske i poseban pozdrav svim korisnicima prava Fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje Republike Srpske. Da, evo jutros u Republici Srpskoj počinje isplata novembarskih penzija korisnicima fonda. PIO, kako će teći sama dinamika isplate i evo koliko iznosi novembarska penzija? Da, evo jutros u srijedu 9. novembra počinje isplata penzija za preko 271.000 korisnika prava koji žive u Republici Srpskoj i u 26 zemalja van Republike Srpske na 4 kontinenta. Za 219.500 korisnika prava koji žive na teritoriji Republike Srpske, penzije su od jutros na raspolaganju u komercijalnim bankama na njihovim tekućim računima, oni koji primaju putem tekućeg računa u bankama, a oni koji imaju putem pošte, poštari će danas na njihove kućne adrese donijeti njihovu zasluženu novembarsku penziju. Što se tiče korisnika prava koji žive van teritorije Republike Srpske, a takih je oko 51.500, njima će sutra biti na raspolaganju sredstva, dakle 10. uobičajeno, na njihovim tekućim računima u bankama. Da, kada govorimo o prihodima za novembarsku penziju, a u iznosu 97,5 miliona maraka, koliko je obezbeđeno po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje kao izvornog prihoda koji je sastavni dio budžeta Republike, a koliko po osnovu obaveze Republike? Da, vidite, u bruto iznosu, dakle, za isplatu prava korisnicima prava i troškove distribucije. Naime, mi plaćamo proviziju poštama Srpske za isplatu putem pošta Srpske za oko 30.000 korisnika prava. Bilo je neophodno obezbediti 97,4 miliona konvertibilnih maraka. Kad govorimo o prihodu samo za mjesec novembar, dakle iz izvornih prihoda po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, prihodi su iznosili nepunih 78 miliona ili preciznije 77,95 miliona konvertibilnih maraka. Ukoliko pogledamo bruto iznos koji nam je bio neophodan da se obezbedi za isplatu novembarske penzije, onda imamo činjenicu da je nedostajalo 19,5 miliona konvertibilnih maraka, što je vlada Republike Srpske, odnosno budžet Republike Srpske u skladu sa zakonom obezbedio kao nedostajuća sredstva. Da, koronavirus i sama pandemija uticala je na mnoge sektore i zapravo koliko iznose prihodi od doprinosa u periodu pandemije, evo kada znamo da su privredne aktivnosti u pojedinim granama i itekako smanjene? Pa ja sam i u mojim ranijim gostovanjima i na televiziji, radio televiziji Republike Srpske i na radiju Republike Srpske često isticao da nama prihodi nisu smanjeni i pored ovakve situacije koju imamo i da su ugrožene mnoge privredne djelatnosti, ali prije svega zahvaljujući setu mjera vlade Republike Srpske, mi imamo ne samo redovnu uplatu doprinosa, nego čak i nešto veću u odnosu na isti period prethodne godine. Kad govorim o tome, onda treba uzeti u obzir situaciju da je vlada i od negdje aprila mjeseca već počela da plaća za pojedine privredne grane doprinose za neke čak i najniže plate i da i dan danas vlada subvencioniše one privredne kategorije kojima je smanjen obim djelatnosti, odnosno u kojima su smanjeni prihodi. Mi imamo zakonsku mogućnost da uplatioci doprinose recimo za novembar uplate odloženo za 60 dana, tek dakle krajem januara. Vlada ne koristi tu mogućnost, nego plaća mjesec za mjesec. Tako da mi smo, računajući od 15. marta praktično, kada se pojavila i kada su uvedene prve vanredne mjere, odnosno vanredna situacija, ukupno po osnovu doprinosa, dakle iz izvornih prihoda, oko 661 milion konvertibilnih maraka.
Ukoliko računamo u prvih 11, zaključno sa 30. novembrom ove godine, ukoliko računamo prihod u prvih 11 mjeseci ove godine, onda on iznosi nepunih 840 miliona konvertibilnih maraka, a prihod, odnosno planirani prihod po osnovu doprinosa je 877 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, mi već danas, 9. novembra, možemo reći da smo u potpunosti, odnosno da ćemo ispuniti plan prihoda planiranih po osnovu izvornih doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske. Ukoliko posmatramo prosječan prihod na mjesečnom nivou, on iznosi nešto preko 76 miliona konvertibilnih maraka, a na dnevnom nivou to je preko 3 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka. Podsjetit ću samo da je u posljednjih 4 godine, dakle od 2017. evo zaključno sa 2020. godinom, da su rasli prihodi po osnovu doprinosa za cirka 115 miliona. Naravno, iz godine u godinu nezaustavljivo se povećava broj korisnika prava, produžava se životni vijek korisnika prava, tako da otprilike zadržavamo se, kada je u pitanju penzijski sistem Republike Srpske, na nivou obezbeđenja potrebnih sredstava za isplatu penzija iz izvornih doprinosa u procentu od 78 do 82% u zavisnosti od godine do godine, što je, ako posmatramo područje država nastalih na prostoru bivše Socijalističke federativne Republike Jugoslavije, u samom vrhu, negdje druga, eventualno treća pozicija. Da, spomenuli smo kratko pandemiju virusa korona, međutim, evo, kako u svim ovim uslovima izgleda rad fonda PIO kada govorimo o velikom sistemu sa 6 filijala, 54 poslovnice i centralnom službom, a koja opslužuje 271 korisnika prava i 315 osiguranika. 271.000 korisnika prava i 315.000 osiguranika. Dakle, fond PIO ima svoje poslovnice u gotovo svim opštinama, izuzev malih opština poput Berkovića, istočnog Mostara, Drvara i Glamoča, ali za njih poslove obavljaju poslovnice u Bileći, odnosno Drinići i Ribnik. Nije nimalo jednostavno, ali ja mogu da izrazim zahvalnost prije svega mojim saradnicima i svim zaposlenim u Fondu za penzijsko invalidsko osiguranje, koji maksimalno poštuju mjere koje je donio štab za vanredne situacije Republike Srpske. A ja moram istaći činjenicu da mi imamo formiran i štab za vanredne situacije na nivou fonda, koga čine direktori filijala i kolegijum u užem sastavu, kao i štabove za vanredne situacije u svakoj filijali, koji svakodnevno održavaju sastanke. I mi smo do sada već održali negdje blizu 150 sastanaka. U periodu vanrednog stanja imali smo svakodnevno održavanje sastanaka, sad svaki drugi dan. Pratimo situaciju. Mi smo u jednom periodu bili prinuđeni i da naš cjelokupan rad sa našim osiguranicima i korisnicima prava prebacimo na alternativne mogućnosti, odnosno na obavljanje posla putem maila, pošte, telefona, bez prisustva njihovog i dolaska u naše poslovnice. Već odavno, dakle, negdje od početka juna radimo u potpunosti otvoreno, ali pod posebnim uslovima. Kad kažem pod posebnim uslovima, onda prije svega mislim na činjenicu da u prostorije fonda ne može ući ni jedna osoba, niti zaposleni, niti neko ko ima neku potrebu da bude uslužen iz spektra djelatnosti Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske bez mjerenja tjelesne temperature. I svakog takvog koji ima povišenu temperaturu upućujemo da se javi hitnoj službi, odnosno u COVID ambulantu. Nažalost, ni nas nije zaobišao COVID-19. U jednom momentu smo imali 40 zaposlenih odsutnih sa posla. Najviše u jednom momentu smo imali 20 pozitivnih. Moram istaći činjenicu da su to sve
pozitivni na virus COVID-19 koji su, ajde da tako kažem, stekli u nekim privatnim kontaktima, dakle van Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, ali isto tako dobrom organizacijom, preraspodjelom rada, uvođenjem rada od kuće, sve tamo gdje postoji takva mogućnost, gdje nam naš integrisani informacijeni sistem omogućava da uz pomoć i primjenu savremenih IT aplikacija ljudi i kući mogu da nesmetano obavljaju svoje radne zadatke. Mi smo danas na dan 9.11. u situaciji da smo maltene u potpunosti ispunili planove koje imamo zaključno sa 30.11. a svakako se nadamo da ćemo do kraja, ovo još što je ostalo 3 nedelje, u potpunosti ostvariti sve zacrtane planove, a neke čak i prebaciti. Da, u svim tim uslovima moramo da spomenemo i rad organa vještačenja Fonda PIO, odnosno ljekara vještaka, koji u vezi sa odlučivanjem o pravu na invalidsku penziju i kako su zapravo oni radili u svim ovim uslovima. Pa, to su jedini segment u stvari u Fondu za penzijsko invalidsko osiguranje koji u periodu vanredne situacije, dakle u maju, aprilu i maju nije radio, su organi vještačenja. U prvom stepenu, drugom stepenu i organi za reviziju nalaza, ocjena i mišljenja. Mi smo bili prinuđeni prije svega na da povučemo takav potez iz prostog razloga što svi oni koji dolaze na ocjenu radne sposobnosti su veoma ugroženog zdravlja sa slabim imunitetom i onda jednostavno nismo niti željeli, niti htjeli da ih izlažemo još nekom većem riziku, da recimo ne mora to da znači da bi oni mogli u fondu, u prostorijama fonda da postanu pozitivni ili da pod navodnim znacima zakače virus, ali svakako negdje od kuće do fonda bi možda eventualno moglo da se desi, a što bi za neke od njih to u svakom slučaju bilo kobno. I pored skoro 2 mjeseca da ta odjeljenja nisu radila, s ponosom mogu da kažem da su na dan 30.11. ova odjeljenja za vještačenje, kako u prvom i drugom stepenu, tako i za odjeljenje za reviziju nalaza, ocjena i mišljenja, nema dospjelih, a nerješenih zahtjeva za ocjenu. Da, i na samom kraju moram da vas pitam, evo bliži se kraj poslovne godine kada sumiramo sve utiske i rezultate, kako je zapravo planiran još ostatak evo do nove godine i sam rad? Pa mi imamo plan i program rada koji je odobrila Vlada Republike Srpske krajem prošle godine za ovu godinu. Sve ono što smo planirali mi smo i proveli u djelo bez obzira na vanrednu situaciju i otežane okolnosti rada. Ja ću istaći samo činjenicu da kad je u pitanju rješavanje o pravima, odnosno podnošenje zahtjeva za uvođenje u isplatu, odnosno ostvarivanje prava, mi na dan 30.11. imamo 1840 takozvanih prvih zahtjeva gdje osiguranici po prvi put u životu podnose zahtjev za ostvarivanje prava na starosnu, porodičnu ili invalidsku penziju. Istaću činjenicu samo da mi na mjesečnom nivou rješavamo između 2200 i 2400 takvih zahtjeva, a da nam je Zakon o upravnom postupku ostavio rok od 60 dana da moramo to riješiti. Kad su u pitanju svi ostali zahtjevi, onda smo tu negdje ispod 1800. Naš plan nije preambiciozan. Plan je bio da 2020. godinu završimo sa po 1600 jednih i drugih zahtjeva i to ćemo, zahvaljujući mojim saradnicima i svim zaposlenim u Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje, sasvim sigurno ispuniti. Podsjetit ću samo da smo 2011. godine na dan 31.10. kada smo uradili potpunu reviziju imali takvih ovih prvih zahtjeva nepunih 30.000 ili 29.863, što je bilo više od 11 pa i 12 puta
nego danas. U tom periodu naši osiguranici su čekali mjesecima, pa neki nažalost i godinama da budu uvedeni u penzijski sistem. Ovih ostalih zahtjeva koji se tiču tipa potvrde o životu, razno raznih uvjerenja i tako dalje, bilo je 2011. preko 80.000 u radu, danas kao što sam rekao svega 1790. Da, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i što ste nam dali sve ove informacije. Mi vam želimo da i naredna godina bude još uspješnija, ali evo, ovo jutro dali smo one najkorisnije informacije, ali evo, jutros počinje isplata penzija, što nekako najviše raduje naše penzionere. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama.